U centru zemlje nalazi se zamišljena osa oko koje se zemlja okreće, pa dolazi do smjene dana i noći. I na neki način, gledajući svoju neku vrstu zamešateljstva oko izgradnje sportskog centra kod parka Mladen Stojanović, shvatio sam da postoji jedna centar moći i osovina oko koje se sve okreće, a to je Mladen Milanović Kaja, koji je jedna vrsta paradigme ili eksponent režima i krupnog kapitala u Republici Srpskoj. Dakle, nakon već velikih pritisaka, nažalost, Draško je zamolio očito mlađeg Đokovića, Đorđa Đokovića, brata od Novaka Đokovića, dođe u Banja Luku da pokušava da s nekom pres konferencijom, pobjednom tablom, prikrije sav svoj kriminal. I to je ta tabla koju možete, evo sad da znamo kako se to vidi, ali vidite ovdje jasno na ovoj tabli se vidi natpis, nadam se da je to dobro, ali nije ni bitno, pročitat ćemo. Dakle, tu se nalazi, kaže, rekonstrukcija dijela ulice, projektant Ruting, investitor Grad Banja Luka, izvođač Gradnja Plus, nadzor Gifa Consulting DO Banja Luka. I onda gledam, pa bože, ko je ta firma Gradnja Plus, neka je nova. I onda otkrivam da firma Gradnja Plus ima svega 4 radnika, objavit ću to paralelno s ovim, ali je loše svjetlo, ne znam zašto večeras, evo ga. 4 radnika i prihod od 15 miliona i 376 maraka ima firma Gradnja Plus, koja je, gled čuda, u vlasništvu kompanije MG Mint. I zanimljivo je gledati prihode firme Gradnja Plus. Dakle, u 2021. 15 miliona, profit 2 miliona. U 20. sa 2 radnika. Prihod 18 miliona 680 hiljada, profit 2,5 miliona sa 2 radnika. Od 2019. jedan radnik uspije nanijeti 9 miliona 690 hiljada i profit od svega 223 hiljade maraka. To vam je ukratko jedna od sestrinskih Kajnih firmi. Inače, kompanija MG Mint, da biste imali uopšte ovako neku vrstu, pogledajte, to je kompanija MG Mint, vlasništvu Kaje, to je njegova ključna kompanija, ima ih više, evo ga, tu su. U 21. ima prihod od 68 miliona, profit 16 miliona, u 20. je prihod 79 miliona, profit 23 miliona, u 19. je prihod 70 miliona, profit 15 miliona, u 18. je 82 miliona 924 hiljade, skoro 83 miliona prihod i profit od 28 miliona i 829 hiljada. To vam je prihodi kompanije MG Mint, DO Mrković Grad, sjedište Podbrdo BB Mrković Grad, to je ta firma, ima ukupno, vidjeli ste negdje, sad ću da ne bih pogriješio, ali ona ima otprilike 286 radnika godišnje. I naravno, tu je treća firma Putevi, koja je u 24. Mrković Putevi, DO Mrković Grad, također dio MG Mint grupacije, 2021. 25 miliona. Ko može sabrati, samo ove tri firme Kajne imaju godišnje preko 100 kusur miliona, a profit, evo, MG Mint 9 miliona i 9,5 miliona i 7, dakle 16 miliona u zadnje dvije godine, a ovi imaju 28, 13, 23, 16, 40, 55, 75, pa 100 miliona imao zadnjih 4-5 godina bez pretjerivanja, iskazanog profita, mada imate ove firme koje služe naravno sa 4 radnika. Zamislite da firma sa 4 radnika, možda sad ima više, kakva je to renomirana firma da je gospodin Stanivuković angažuje da ona izvodi radove. Ali zašto sam baš zapeo za tu firmu Gradnja Plus? Evo ga, to je firma Gradnja Plus, trenutno gradi naselje Park. I gdje se nalazi to naselje? Evo ga, Gradnja Plus gradi naselje Park. E, to je to naselje. Evo, vidite, grupacija MG Mint, Gradnja Plus, povezane firme. I kaže, gradi se pored parka Mladen Stojanović, naselje se sastoji od 4 lamele sa 450 stanova. I, dakle, Kaja pravi nebodere, pravi oblakodere, 500 stanova i parking mjesta samo na ovom prostoru, bez rupe, gdje ima, bog zna koliko, tamo je 5000 kvadrat. I onda mu Draško lijepo da još
posao da napravi prilazne puteve, da mu grad plati, uloži, evo, ne znam koliko, miliona i desetina miliona se ulaže da Kaja napravi to boš put do igrališta i do sportski centar terena Novak Đoković, gdje će igrati teniskog Srpska Open, jer samo nazovite Srpska i dignite tri prsta. I odmah, znači, to je, odmah znate da je to sve časno i pošteno. Dakle, prosto je nevjerojatno koliko ova drskost ide daleko i naravno da je Kaja samo eksponent gospodina Tegeltije, a da je gospodin Tegeltija, bivši predsjedavajući savjeta ministara, sad ministar financija u savjetu ministara, nekad ministar financija Republike Srpske, desna ruka u svim tim poslovima i naglom usponu Kaje i MG Minda, koji je naravno posle rata malo švercovao cigarete i drugu akciznu robu, onda je postao multimilioner koji, ne znam, vidite koje bogatstvo ima, i naravno svo bogatstvo je oplodio namještenim poslovima i vezama sa vlastima. I nažalost i gospodin Stani Vuković je upravo upao u tu zamršenu mrežu. Prvo mu izašao u susret, pa mu je nacrtao lupu. Prvo mu je dao, nije Radović dao ni jedan sprat, on je dao negdje 4, 7, pa do 11, ona je najveća kula koja će zakloniti saborni hram i koja je rugoba. A onda vidite dao mu još 450 mjesta da gradi pored parka Mladen Stojanović, umjesto da se tamo napravi na toj površini neka, da se produži park. Oni, nažalost, pretvaraju park, one staze će betonirati, nek se sredi park, ali malo pomalo ga komandaju, opkoljavaju, već je odav park uništen, to je Picin park koji će biti poseban video posvećen kumovima Radišićima. Jasno je da, vidjeli ste danas da Gorica Dodik naziva me nekakvim drekalcem koji ide po stranim ambasadama. Ako neko udara po strancima, i ako neko nije išao nikad u strane ambasade, i ako nekom stranci nisu dali jedan dolar, a nema potrebe da se pravdam, baš sam joj tweetovao i odgovorio prvi put, večeras bila mi inspirativna, tako da sam rekao daj pobogu promijenite tu drugu ploču, i pitao sam da li je to napokon palo veliko pomirenje nje i Draška, nakon što je odobrio, legalizovao, pokrenuo proces da se legalizuje terasa Agapea, da Bato sagradi kulu Prointer i da se napravi aleja do Siriusa i da se napravi, ovako vidite, ovaj servis krupnog kapitala. Dakle, ljudi koji vode ili grad Banja Luku ili javni sektor moraju shvatiti da su oni najamnici. Dakle, narod puni budžet i vi ste izabrani sa nekim programom da ćete vi tako rukovoditi preduzeće. Zamislimo da je ova država ili grad Banja Luka ili vlada ili neko javno preduzeće, uzmimo hidroelektrane Trebinje. Postoji plan poslovanja, 5-6 ljudi se nadmeće, onda narod kaže da ima koji je plan najbolji. Ovaj plan to obećava, ovaj to, e prihvatit ćemo taj. I u uređenim zemljama vi ste, vi koji ste gradonačelnici, direktori, ministri, vi ste samo najavni radnici, ne dajte vi svoje pare, kao što ćete reći, mi dali 300 miliona, 200 miliona, 100 maraka po čovjeku, 80, to je sve narod dao, to su sve narodne pare, moje i svih nas koji plaćamo budžet, a vi ste tu samo neko ko za brojne privilegije i dobre plate treba da troši naš novac, investira ga na najbolji način, a ne da radi ovakve sulude projekte tajno i netransparentno, da mi ne znamo šta se dešava s našim parama. To je, dakle, uređeno društvo, imate najavne radnike koji rade, imate nadzorne organe koji to kontrolišu i imate kontrolne organe i pravosuđe koje, ako neko zloupotrijebi vaš novac, napravi neki štetan ugovor, da zbog toga bude procesuiran. Nažalost, kod nas je taj i nadzorni organ, i najamni radnik, i pravosuđe, i revizija, i kontrolne institucije, sve je to zarobljeno i postalo jedno, i onda oni su se udružili svi protiv naroda. I sad su ti najamni radnici postali nekakve gazde sa našim parama. Mi punimo to, a onda ih oni troše bez ikoda polažu račune i još se ljuti ako pitamo gdje je naš novac. Dakle, nema potrebe trošiti riječi na ljude, ali bilo mi je zanimljivo vidjeti da je u stvari naši su tu firmu gradnja sa 4 radnika da kaže moram angažovati svu operativu da se to što prije radi. Onda nađu firmu koja ima 21, možda sad više svega 4 radnika. Kakva je to silna firma sa 1, 2 ili 4 radnika, skoliko funkcioniše za njih, ne znam koliko godina, je da ona izvodi ovako na brzinu za par mjeseci krupne projekte kao što je ta arena, teniski tereni, prilazni putevi, ali i kružni tokovi. Jasno je da je to samo paravan za pljačku i da smo ih uhvatili na vrijeme. Ono što je najvažnije, što sam nedavno rekao, do sada uvijek Dodik izvlačio ljude iz opozicije. Kad njemu odgovara, prvi put smo mi nekako uspjeli da ga preduprijedimo i gospodina Stanivukovića smo
ogolili i demaskirali prije nego što je to Dodik rekao, sad iskači, sad formiraj DS, podijeli PDP ili ga preuzmi pa napravi neku fuziju sa mnom. Toliko smo mu namnijeli reputacione štete i toliko smo ga na vrijeme demaskirali da Dodiku neće poći za rukom da uz pomoć stavljanja pod kontrolu Stanivukovića i grupacije male oko njega promijeni iz temelja raspoloženje građana Banja Luke. Zato je važno da nastavimo da do kraja se ovo raščišćavamo kako bi štetne posljedice te simbioze bile što manje. Živi bili i do gledanja. I shvatite, vi ste gazde i oni rade s vašim novcem. Oni su najemni radnici. Samo što su se kod nas stvari izokrenule, pa umjesto da polažu račune, oni se bahato ponašaju s našim novcima i naravno traže da ih stalno finansiramo i ljute sa kojih nekad pitamo, pobogu, šta uradiš te sa našim silnim milionima. Do gledanja.